Dobroveče, ovo su vesti televizije 4, S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. Gradonačelnik Goran Cvetanović sa svojim timom obišao kompaniju Por Werner Weber. U Leskovcu održana sednica gradskog štaba za vanredne situacije. Rukometaši Dubočice 54 sutra dočekuju ekipu Dinama iz Pančeva. U Leskovcu je danas održana sednica gradskog štaba za vanredne situacije. Na sednici je usvojen godišnji izveštaj o radu štaba za vanredne situacije grada Leskovca za 2022. godinu, gde je istaknuto da su u toku prošle godine održane 4 sednice redovnog i 2 sednice vanrednog karaktera, ukupno 6 sednica. Takođe, usvojena je i odluka o izmeni odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Leskovca. Dr. Ivan Sokolović, direktor Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu, informisao je javnost o epidemiološkoj situaciji na teritoriji grada, gde je istakao da su od posljednjeg izveštavanja gradskog štaba za vanredne situacije do 19. ovog meseca stigli rezultati testiranja za 1160 lica, za grad Leskovac 941, od toga je negativno 1066, a pozitivna su 94 lica. Ukupan broj testiranih na području okruga od početka epidemije je 241.329 lica, a za grad Leskovac 157.563 lica. Na dan 22.2023. godine čekaju se dva rezultata. Novoregistrovani slučaji sa pozitivnim nalazom su 46 zaposlena lica, 28 penzionera, 18 nezaposlena lica, 1 učenik i 1 dete. U dečijem uzrastu broj obolele dece je 4063 i najveći broj obolele dece je uzrastu od 15 do 19 godina 1505. Šef Odeljenja za privredu i poljoprivredu Rade Velinov iznao informaciju o preduzimanju mera u oblasti odbrane od poplava u nadležnosti grada, gde je istakao da je najvažniji segment u odbrani od poplava izrada godišnjih operativnih planova odbrane i naveo lokacije na kojima se razmatraju i planiraju radovi, i to na koritu Bare, koritu Tulovske reke, kanalu Bačinac, delu kanala Vodenički kanal, kao i čišćenje propusta korita kanala Koštan, potok Vrbak u ulici Branka Radičevića i uređenje regulacije korita Babičke reke. U skladu sa članom 55 Zakona o vodama, operativni plan odbrane od poplave za vode drugog reda donosi nadležni organ jedinice lokalne samouprave uz pribavljeno mišljenje javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode, odnosno vodoprivrednog centra Morava Niš. Odbranu od poplava na vodotocima drugog reda sprovodi lokalna samouprava i lokalnim godišnjim planom definišu se program mera, radovi i aktivnosti za nepovoljne hidrološke okolnosti. Godišnji plan mora biti usklađen sa republičkim planom u pogledu sa zaštitom od poplava i bujičnih voda. Najvažniji segment u odbrani od poplava jeste izrada godišnjih operativnih planova. U cilju redovnog održavanja postojećih vodotoka i sprečavanja nastajanja poplava i redovnog ublažavanja njihovog delovanja za tekuću 23. godinu razmatraju se i planiraju radovi na sledećim lokacijama. Sanacija i uređenje kanala Bučan-Bare, i to deonica od železničke pruge prema putu Leskovac-Vlasotince i dalje kroz katastarsku opštinu Bratmilovci-Bobište do katastarske opštine Navalina i deonica od groblja u katastarskoj opštini Bogojevce do uliva u reku Veternicu. Ukupna dužina kanala je oko 5 km. Sanacija i uređenje korita Tulovske reke od rasteretnog kanala u katastarskoj opštini Guberevac do uliva u Južnu Morovu, ukupna dužina radova oko 6,5 km i ovaj vodotok nalazi se na istočnoj strani našeg grada i prolazi kroz 6 katastarskih opština: Guberevac, Donji Bunebrod, Gornji Bunebrod, Badince, Zloćudovo i Gornje Krajince. Sanacija i uređenje dela kanala Vodenični kanal u katastarskoj opštini Vučije od stare sušare do uliva u reku reku Vučijanku, dužina 1,2 km. Čišćenje propusta i korita kanala Koštan u katastarskoj opštini Vučije, dužina 0,5 km. Sanacija i uređenje kanala Bačinac, koji prolazi pored groblja, takođe u katastarskoj opštini Vučija, dužina je 2,5 km.
sanacije i čišćenje korita Potok, Vrbak u ulici Branka Radičevića u katastarskoj opštini Vučije, dužina 0,4 km, uređenje korita Babičke reke prema romskom naselju, regulacija oko mosta u katastarskoj opštini Razgojna. Upravo ove lokacije predstavljaju usko grlo u sistemu odbrane, te njihovim sanacijom i uređenjem smanjio bi se rizik od eventualnih poplava. Stručna služba odeljenja za privredu i poljoprivredu u saradnji sa ovlašćenim licima javnog preduzeća urbanizam i izgradnja su na terenu, vrše procenu i analizu koji su neophodne za izradu nacrta operativnog plana, a koji će sadržati generalne karakteristike područja, procenu ugroženosti, kriterijume za proglašenje odbrane od poplava, mere zaštite od poplava, angažovanje radne snage, opreme i mehanizacije, rukovođenje odbranom od poplava, obaveštavanje i uzbunjivanje javnosti i finansiranje odbrane od poplava u 2023. godine na teritoriji grada Leskovca. Takođe, plan će da sadrži sve elemente predmera i predračuna radova, kao i skice za napred navedene lokacije. Član štaba za vanredne situacije Dragan Veličković iznao informacije o stanju i spremnosti, kao i kapacitetima Crvenog krsta na području grada, o spremnosti za delovanje u vanrednim situacijama, dok informacije o stanju i dovođenju sistema za javno uzbunjivanje, odnosno funkcionisanju sirena, izneo Aleksandar Kostić, zaposlen u gradskoj upravi. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović posjetio je danas zaposlene u kompaniji PVV. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je danas u pratnji svojih saradnika obišao kancelariji zaposlene u administraciji kompanije PVV, gde je i održana konferencija za medije, a zatim i zaposlene koji rade na terenu u prostoru kompanije u ulici Sime Pogačarevića. PVV u Leskovcu zapošljava 168 radnika i prema potpisanom ugovoru grad godišnje prihoduje oko 12 miliona dinara. U svom obraćanju medijskim ekipama, gradonačelnik Cvetanović je kazao da se saradnja između grada i kompanije odvija uz međusobno poštovanje obaveza, što je doprinelo unapređenju životne sredine, i podsjetio da je prvobitni ugovor korigovan u korist građana Leskovca. Deponije u Željkovcu kao jedan segment brige o ekologiji u našem gradu zajedno sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda kolektorom uz najavljenu Orio kanalizacionu mrežu zaokružiće ekosistem u Leskovcu i bit ćemo svrstani u gradove sa visokim stepenom posvećenosti ovoj oblasti, rekao je gradonačelnik. Kompanija PVV je odgovorna za distribuciju, održavanje kanti, kontejnera, iznošenje smeća u našem gradu. Kako bi ova delatnost bila obavljena na što bolji način, PVV u mehanizaciji i komunalnu opremu uložio 10 miliona evra. Pored toga, u sredstva u iznosu od 12 miliona evra su uložena u izgradnje regionalne sanitarne deponije Željkovac. Deponija u Željkovcu kao jedan segment brige o ekologiji u našem gradu, zajedno sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, kolektorom uz najavljenu Orio kanalizacionu mrežu, zaokružit će jedan ekosistem u Leskovcu i sigurno grad Leskovac bit će svrstan u gradove sa visokim stepenom posvećenosti ovoj oblasti. Iz svega navedenog zaključuje se saradnja grada i ove kompanije kroz održavanje higijene, osavremenjivanje opreme doprinela unapređenju životne sredine u našem gradu. Imajući u vidu da funkcionišu uz obostrano poštovanje i izmirenje propisanih obaveza, unapredili smo prvobitno potpisan ugovor koji su neki drugi potpisali, a mi smo ga korigovali u korist građana Leskovca. Povećanjem cene za deponovanje otpada godišnje grad od ove kompanije prihoduje oko 12 miliona dinara. Direktor kompanije PVV Leskovac Srđan Nisić se na konferenciji za medije osvrnuo da ova kompanija posao obavlja kvalitetno sa cenama koje su najpovoljnije u regionu, to jest u Srbiji, i da svake godine obnavljaju vozni park. On je naznačio da građani imaju besplatnu zamenu sudova, kontejnera koji košta 55.000 dinara i kante koje košta preko 3.000 dinara i da sve to ulazi u cenu sakupljanja i odvoza smeća, da je to jedinstven slučaj u Srbiji. Radi se u tri smene i praznicima. Uredno učestvujemo u svim akcijama na terenu u saradnji sa gradom i imamo akciju uklanjanja divljih deponija koja je ušla u 650. radni dan, gde smo
u stvari zbrinuli negde oko 7.000 do 8.000 tona kabastog otpada. Uspeli smo da sa gradom konkurišemo kod Ministarstva ekologije i dobijemo 100 kontejnera za stakleni otpad, gde će građani Leskovca na pametan način moći da odlože staklenu ambalažu u posebne kontejnere koji su vidno obeleženi i posle toga će dati na reciklažu u fabrici stakla. Ozbiljan smo i pouzdan partner lokalnoj samoupravi. PVV, kao što svi znate, osnovana je 2006. godine, krenuli smo sa radom 2007. Obavljamo delatnost na zadovoljstvo građana kvalitetno, sa dobrim cenama, koje su najpovoljnije u regionu, to jest u Srbiji. Svake godine zanavljamo vozni park, a pored toga, niko ne obraća tu pažnju na ovu sitnicu da svi građani imaju besplatnu zamenu sudova. Da li su to u pitanju kolektivni smeštaj, kontejneri ili su to kante? Jedan sud košta danas oko 55.000 kontejner, kanta košta oko 3.000 i nešto. To sve građani dobiju u okviru cene sakupljanja i odvoza smeća. To je to vrlo jedinstven slučaj u Srbiji. Radi se inače, kao što znate, u tri smene, praznicima, ujedno učestvujemo u svim akcijama na terenu u saradnji sa gradom i sada mogu da kažem i da imamo jednu tu divnu akciju čišćenja divljih deponija koja je već ušla u 650. radni dan, gde smo zbrinuli možda oko 7-8 hiljade tona kabastog otpada. Ujedno radimo, evo sad smo uspjeli sa gradom, zajedno smo konkurisali i dobili smo 100 kontejnera za stakleni otpad, oni su trenutno dole, 2K uzoraka, 98 su na deponiji zbog mesta skladištenja. Pa će građani Leskovca moći na pametan jedan način da svoj stakleni otpad stave u posebne kontejnere koji su vidno obeleženi i posle toga biće dati na reciklažu u fabrici stakla. Kako je kazao gradonačelnik Goran Cvetanović, s obzirom da je kompanija Por Werner Weber tražila povećanje cena usluga, imamo nameru da im odobrimo 19,6% povećanja, istakao je Cvetanović prilikom obilaska ovog preduzeća. U toku isplata redovne, dok će isplata privremene naknade za nezaposlene početi sutra. Preko banke Poštanske štedionice biće izvršena isplata redovne i privremene novčane naknade za mesec januar ove godine, saopštava Nacionalna služba za zapošljavanje. Isplata redovne naknade za nezaposlena lica je počela danas, dok će privremena novčana naknada za lica koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biti isplaćena sutra. Zavod za javno zdravlje u Leskovcu beleži blagi porast zaraženih koronavirusom. Od 13. do 19. februara ove godine su stigli rezultati testiranja na koronavirus za 1160 osoba sa teritorije Jablaničkog okruga, a pozitivne su 94 osobe. Od tog broja 81 osoba je sa teritorije grada Leskovca, 4 osobe iz Vlasotinca, 2 iz Lebane, 1 iz Medveđi, 6 iz Bojnika. Od početka godine do 19. februara na teritoriji Jablaničkog okruga obolelo je 440 osoba sa teritorije Jablaničkog okruga, a u gradu Leskovcu 363 osobe. U poslednjih 7 dana je 122 aktivna slučajeva, od kojih 105 na teritoriji Leskovca. Novoregistrovani slučajevi su 47 zaposlenih, 28 penzionera, 18 nezaposlenih, jedno dete i jedan učenik. Grupa građana za Leskovac zajedno danas je održala konferenciju za novinare. Na ovoj konferenciji za štampu predsednik odborničke grupe za Leskovac zajedno Nenad Zdravković istakao je da apsolutnu odgovornost za aerozagađenje u gradu snosi javno komunalno preduzeće Toplana. Ovim je još jednom ovo preduzeće pozvano na odgovornost i na taj način stavljeno do znanja da je demanti Toplane na jučerašnje saopštenje za javnost bilo nepotrebno. Ovo saopštenje, kako je kazao Zdravković, zvuči drsko i to ilustrovao podatkom da je pre nekoliko dana ulica Đorđe Andrejević Kuna bila najzagađenija ulica u Srbiji. Zdravković je još jednom podvukao da zagađenje ne izazivaju individualne ložišta, već isključivo Toplana. Grupa građana za Leskovac zajedno se vrlo temeljno bavi već nekoliko godina Toplanom.
oni su najodgovorniji zato što je Leskovac jedan od najzagađenijih gradova. Imamo podatak da je pre par dana ulica Đorđa Andrejevića Kuna, to je proverljiv podatak, bila najzagađenija ulica u Srbiji. Znači, apsolutno tačka najzagađenije ulici i razlog za to je toplana, a ne individualna ložišta, kako su oni naveli. Da li to znači da je toplana jedina odgovorna za aerozagađenje? Ne. A da li znači da toplana služi kao stranački plen kojima vladaju, ne da ih vode, nego vladaju partijski kadrovi? Kako je zaključeno na ovoj preskonferenciji, grupa građana za Leskovac zajedno će i dalje ukazivati na problem aerozagađenja u cilju njegovog sprečavanja. Rukometaši Dubočice 54 sutra dočekuju ekipu Dinama iz Pančeva. Kako je na preskonferenciji u rukometnom klubu Dubočica 54 rekao trener Đorđe Teodorović, Dinamo je ekipa koja je favorit na tabeli jer je ovaj tim kondiciono veoma spreman, a ujedno i pojačan reprezentativcima. Trener leskovačkih rukometaša međutim ističe da su rukometaši Dubočice 54 uigrani, a njihova je prednost što će igrati na svom terenu. Radujemo se onome što nas čeka sutra, novi rukometni praznik, nova utakmica sa Dinamom iz Pančeva, izuzetan protivnik koji je u ovom poslednjem periodu bio bitke za srpski rukomet u Evropi protiv češke ekipe, nažalost nisu uspeli da se kvalifikuju dalje, ali jednu respektabilnu ekipu iz Češke su pobedili 5 razlike u Pančevu. Jedan sastav koji je pun reprezentativaca Češke i teško ih je dobijati, tako da nam ponovo u Leskovac dolazi jedna od najkvalitetnijih ekipa u Srbiji koja apsolutno ove sezone juriša na trofeje. U domaćem prvenstvu su aktuelni za play-off i za titulu, a u kupu su jasno rekli da im je to prioritet i da žele da se okite zlatnom medaljom ili trofejem u kupu. Rukometaš Goran Ristović istakao je da leskovačkim rukometašima sledi sutra velika borba koja će otvoriti vrata da se Leskovčani nađu među 4 najbolje ekipe, što bi ih kvalifikovalo za borbu u kupu. Ovo sutra nije jedna mala borba, to će biti jedna velika borba, kako je šef rekao, za ulazak u Final Four kupa. Pošto smo porazom u Kragujevcu delimično i ajde, nekim velikim delom zatvorili vrata play-offa, nadam se da ćemo sutra otvoriti jedna druga vrata, to su vrata za 4 najbolje ekipe u Srbiji kroz takmičenje u kupu i nadam se da će navijači to ispratiti kao i uvek i doći u što većem broju. Utakmica se igra sutra u 19 sati u sportsko-rekreativnom centru Dubočica, a naši rukometaši računaju na brojnu publiku koja će ih navijanjem bodriti. Narednih dana meteorolozi kažu da će biti toplo vreme. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period godine. Jutarnja temperatura od -1 do -7, najviša dnevna od 16 do 21 stepena. U četvrtak umereno do potpuno oblačno, malo hladnije na severu i zapadu, ponegde sa slabom kišom, vetar slab, u Košavskom području umeren i jak. Jutarnja temperatura od 0 do 6, najviša dnevna od 13 do 17 stepeni. U petak umereno do potpuno oblačno i malo hladnije vreme. Jutarnja temperatura od 3 do 8. Najviša dnevna od 11 do 17 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. Gradonačelnik Goran Cvetanović sa svojim timom obišao kompaniju Por Werner Weber. U Leskovcu održana sednica gradskog štaba za vanredne situacije. Rukometaši Dubočice 54 sutra dočekuju ekipu Dinama iz Pančeva. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.